privode se kraju radovi na vodovodnoj mreži. Dobra turistička ponuda pred predstojeće praznike. Za vikend u Medveđi memorijalni kinološki kup Pasa ptičara. Trsteničanka Olivera Veškovac, sportista godine Južne Karoline. Narednih dana jak jutarnji mraz, tokom dana temperatura do 4 stepena. Poštovani gledoci, pratite Dnevnik radio televizije Trstenik. Ja sam Darko Đurđević. Na gradskom području, uprkos hladnom vremenu, intenzivno se odvijaju radovi na rekonstrukciji kanalizacione mreže. Kroz KFF program Nemačke razvojne banke na gradskom području, radovi na rekonstrukciji vodovodne mreže teku predviđenim planom i programom. Također, tokom jeseni su izvedeni radovi na rekonstrukciji dotrele kanalizacione mreže, čim završetkom će biti rešen dugogodišnji problem stanovnika gradskog područja. Imamo dogovor da se sve ulice koje se raskopavaju i završe u toku ove godine, kako u toku zimske sezone ne bi bile otvorene kao što nam se dešavalo u prethodnom periodu. Mi očekujemo, realno je da se do nove godine završi ulica Obrena Antića, ulica 7. jula i deo ulice Radoja Krstića. One će svakako i da se asfaltiraju, tako da građani neće imati problema u toku zimske sezone u saobraćaju i u kretanju. Koji su planovi za sledeću godinu? Pa sledeće godine planiramo pre svega da realizujemo KFF program. To su ulice koje su ostale iz dopunskih sredstava. Deo ulice Radoja Krstića, znači neke ulice ovde u centru grada, Jefimina ulica u Grabovcu. Krenuće realizacija magistralnog voda iz Prnjavora ka Grabovcu. To isto ide kroz KFF program, realizovat će se još i neke dopunske stvari i očekujemo da će to sledeće godine da bude okončanje samog programa. Takođe, u postupku je izrada projekta magistralnog voda ka Počekovini. Nadamo se da će stići sam projekat na vreme, da možemo da apliciramo sledeće godine za sredstva kako bi krenuli sa tom realizacijom. Ove godine smo uspeli da završimo rekonstrukciju kanalizacijenog kolektora ulici Obrena Antića. Što se tiče samih izvorišta, Prnjavor će takođe kroz KFF program doživeti jedno podmlađivanje. Za Zvezdan imamo u planovima da krenemo sa proširenjem kapaciteta kako bi mogli da ispratimo sve ove radove i da svi stanovnici naše opštine dobiju zdravu vodu. Po rečima direktora Komstana Ranka Stevanovića, trenutno je u toku izrada projekta za kanalizacioni kolektor u ulici Vojislava Tankosića i u 2017. godini očekuje se realizacija ovog posla. Radove na rekonstrukciji vodovodne kanalizacione mreže izvodi preduzeće Jedinstvo iz Sevojna uz tehničku podršku preduzeća Komstan. U subotu 24. decembra sa početkom u 20:30 na programu televizije Trstenik možete pogledati emisiju Otvoreni studio, u kojoj će gost biti predsednik Skupštine opštine Trstenik Gerasim Atanasković. Teme emisije: rad lokalnog parlamenta i plan rada za 2017. godinu. Pitanja predsedniku Skupštine opštine Gerasimu Atanaskoviću mogu se postaviti do početka emisije na brojeve telefona 037-711-200 i 714-165 ili putem e-mail adrese rtvtrstenik@gmail.com. Približava se nova godina. Šta u bogatoj ponudi Trstaničanima nude agencije, proverili smo u Hit Toursu. Turističke agencije u ovom periodu, pored novogodišnjeg programa, nude i zimovanja, a kakva su interesovanja Trsteničana, proverili smo u Hit Toursu. Turistička agencija Hit Tours je obezbedila ove godine zimovanje na Kopaoniku, Jahorini, Bugarskoj, Austriji i Francuskoj. Što se tiče zimovanja, u samom Trsteniku ne vlada neko veliko interesovanje. Za novogodišnje programe Hit Tours je obezbedio maltene sva mesta u Srbiji i inostranstvu. Da napomenemo Zlatibor,
Kopaonik, Prolobanju, Sokobanju, Vrnjačku banju, Ivanjica i ostale destinacije. Što se tiče inostranstva, znači Beč, Barcelona, Prag, Istanbul, Venecija, Trst, Ljubljana i ostale destinacije. Interesovanje nije ni tu baš na zavidnom nivou. Izgleda Trsteničani se više odlučuju za naše restorane u blizini na jednu noć nego na neko putovanje dalje. A što se cene? Cene su od jednog noćenja, napomenuo u Budimpeštu, 39 eura sa prevoz, pa zavisi do broja noći 2-3, kreću se cene do 120 eura, 150, zavisi od mesta i broja noćenja. Tek smo zakoračili u zimu, a već se prodaju letnji aranžmani, letnji odmor je, se već planira. Turistička agencija Hitursi je već prodala, počela sa prodajom aranžmana za leto 2017. sa Grčkom, gde su cene u maju za 10 noćenja i prevoz kreću od 40 eura pa na više. Takođe, znači, Hitursi je ove godine zakupio još veći kapacitet u Crnoj Gori. Posebno da izdvojimo Bečiće ove godine, će biti atrakcija sa fiksnim zakupom naše agencije i sve to dajemo na odloženo plaćanje do decembra 2017. godine. A što se tiče prevoza? Prevoz imamo organizovan i cene se kreću 30 eura za Crnu Goru povratna karta, a za Grčku su već cene uračunate u cenu. Ponuda je mnogo, još malo vremena je ostalo za rezervaciju mesta za novogodišnje praznike, posebno za one koji žele da praznike provedu u inostranstvu. Narodna biblioteka dr. Dušan Radić iz Vrnjačke banje, Udruženje za odbranu Ćirilice Dobrica Erić i Udruženje građana Novoselac Novo Selo u biblioteci u Vrnjačkoj banji u sredu 21. decembra u 18 sati organizuju predstavljanje knjige autora Miloša Miloševića Šike pod nazivom Pokorno javljam, nebeski raporti. Na promociji učestvuju Miloš Milošević Šika, Žarko Marković, Veroljub Vukašinović, glumci Trsteničkog pozorišta Dušan Jović i Rade Dimitrijević. Ovom prilikom biće promovisana poštanska marka i čestitka Udruženja za odbranu Ćirilice. U sali Doma kulture u četvrtak 22. decembra sa početkom u 19:30 uoči Nove godine tradicionalni koncert održat će učenici i profesori Osnovne muzičke škole Kornelije Stanković iz Trstenika. U subotu 24. decembra u Medveđi održava se memorijalni lovno-kinološki kup pasa ptičara. Prijave za ovo tradicionalno takmičenje traju do 22. decembra, a o organizaciji kupa razgovarali smo sa Aleksandrom Beljićem iz Kinološkog društva Medveđa. Reč je o četvrtom po redu lovno-kinološkom kupu pasa ptičara u organizaciji Kinološkog društva Medveđa i društva Trstenik, koji je i ove godine memorijalnog karaktera. Ovaj naš kup nosi ime po četiri, pre svega vrlo dobra čoveka, koji su nažalost vrlo rano preminuli, koji su bili izuzetni i kao ljudi, i takmičari, i lovci. To su Kena, Mesa, Biškin i Aca Brđa. Što je karakteristično za ovaj kup jeste to da se tu takmiči, zapravo takmiči se kako psi, tako i lovci. Ovaj kup ima za cilj da malo edukuje članstvo Lovačkog udruženja Trstenik, da vide ljudi kako u principu treba da se lov odvija, da poštuju divljač, da poštuju teren, da poštuju sudije i sve ostalo. Očekujete oko 40 takmičara, da li je to neki uobičajen broj i da li dolaze i lovci iz drugih mesta širom Srbije? Pa da, dolaze gotovo sav krem srpske kinologije koji se bave ovim psima. Nadamo se da će biti tu, već prijave pristižu, imamo za sad negdje oko 23-4, očekujemo još nekih 13-14, znači očekujemo neki uobičajeni broj oko 40 pasa. Pozvali smo za ovu manifestaciju četiri međunarodne kinološkog sudije. Tu se takmiče kako psi ptičari, tako i psi španijeli. Znači, tereni su za ovu manifestaciju izvanredni, imamo dosta predmetne divljači, znači boduje se fazanska divljač, i eto, znači, postoji pravilnik koji je izdao Kinološki savez Srbije, po tome se takmiče i
najbolje neka pobede i to je to. Iskoristio bih priliku da se zahvalim Lovačkom savezu Centralne Srbije, koji nam je obezbedio pehare, odnosno nagrade za ovu manifestaciju. Skup takmičara je u Medveđi u subotu 24. decembra, a prijave za ovo tradicionalno takmičenje traju do 22. decembra. Naša mlada sugrađanka Olivera Veškovac, koja već drugu godinu studira u Americi i aktivno se bavi tenisom, proglašena je za najboljeg sportistu Južne Karoline u 2016. godini i na taj način sjajno reprezentovala svoj grad. Pune dve godine naša mlada sugrađanka, 21-godišnja Olivera Veškovac, uspešno studira na koleđu u Sjedinjenim Američkim Državama i aktivno se bavi tenisom. Puna pozitivnog iskustva Olivera, koja je pre nekoliko dana došla u Trstenik i titulom najuspešnijeg sportiste u 2016. godini države Južna Karolina, što je san koji sanja svaki sportista kojeg je ona dosanjala. Sportista godine je nagrada koja se dobija od strane univerziteta, što znači da sam prvenstveno izabrana od profesora i svih ljudi koji su uglavnom na univerzitetu koji se bave sportistima, koji prate sportove, prate mečeve. I ja se stvarno ponosim tom nagradom zato što svi profesori su izašli u susret i uvek kada smo putovali, kada smo bili zauzeti, kada smo bili umorni, svi su imali razumevanja i završiti godinu sa ovako nekom nagradom mislim da je nešto najlepše što mi se desilo do sada u karijeri dok sam se bavila tenisom. Još nekoliko nagrada, putovanja i velikih iskustava u Americi, a i top 14 u konferenciji je nešto zaista čime se ja ponosim, samim tim zato što su u Americi sportisti uglavnom iz celog sveta, različitih kultura, uglavnom Evrope, ali ima i dosta sportista ovako sa strane iz celog sveta, tako da mislim da je ta jedna raznovrsnost stvarno jedno veliko iskustvo. Već pune dve godine se nalaziš u Sjedinjenim Američkim Državama i kako si se privikla najpre na njihov način života, njihov taj temperament? Pa ima velikih razlika u studiranju u Americi i u Srbiji. Mislim da je glavna razlika to što jednostavno imamo dosta podrške sa univerziteta. Sportisti su jako cenjeni u Americi i mislim da su svi izašli u susret sportistima, zato smo svi u stvari uspešni. Studiranje je drugačije i sve je podmetnuto time da sportisti stignu svoje obaveze. Zato sam se ja i odlučila za koleđ, zato što u Srbiji bih morala da se odlučim za jedno od ili sport ili studiranje, što u Americi ima mogućnosti da radim u isto vreme. I mislim da je to ključ uspeha. Sa druge strane, studiranje je nešto što se znatno razlikuje nego u Srbiji. Trebalo mi je dosta, 2-3 meseca da se priviknem na to. Studiranje je na naravno stranom jeziku i polaganjem testova u Srbiji dosta mi je pomoglo da se priviknem na studiranje u Americi. Što se tiče različitih kultura, ljudi iz celog sveta, i to je jedno veliko iskustvo naučiti živeti sa različitim kulturama, sa ljudima iz celog sveta, na primjer muslimani i ljudi koji su u Americi katolici. Sve je to nešto što je novo za ljude iz Srbije, naročito za ljude koji dolaze iz ovako malih sredina kao što je Trstenik. I mislim da je to jedno veliko iskustvo koje bih ja preporučila svima da jednostavno prate svoje snove i da se u tako nekim situacijama opredele za koleđ. Mislim da je to jedno veliko iskustvo. Još nešto, ja sam jedina iz ovih regiona koja se odlučila za koleđ. Volela bih da tu ima više dece koja se eto opredele za tako nešto, jer je odlično iskustvo i mislim da sam napravila dobar korak otići u Ameriku.
Nakon kraćeg i zasluženog odmora, Olivera se 17. januara vraća u Ameriku na pripreme za napunu sezonu, koja će trajati do polovine maja mjeseca. Plan je da osvoji MVP u konferenciji i da još jednom pokaže svoj veliki talenat i kvalitet, koji nesumnjivo posjeduje, što bi je bila kruna do sadašnje karijere. Pored toga, naravno, završetak još 2 godine započetih studija na koleđu u Južnoj Karolini. U petak 23. decembra sa početkom u 18 časova u holu Doma kulture biće održana tradicionalna manifestacija Izbor najboljih sportista opštine Trstenik za 2016. godinu, čiji su organizatori Sportski savez i Radiotelevizija Trstenik pod pokroviteljstvom opštine Trstenik. Na manifestaciji će biti uručena prigodna priznanja najboljim sportistima kao i sportskim kolektivima za postignute rezultate u ovoj godini. Televizija Trstenik će na svom programu direktno prenositi ceo tok ovog događaja. I sutra nas, po rečima meteorologa, očekuje hladno vreme i niske temperature. Obavezno je toplo oblačenje kad izlazite napolje. Sledi detaljniji vremenski izveštaj. U Srbiji u sredu jutro veoma hladno sa umerenim i jakim mrazom. U većini predela i sa maglom, dok će u brdsko-planinskim predelima biti vedro. Tokom dana očekuje se pretežno sunčano i toplije, dok se u pojedinim nižim predelima tokom celog dana očekuje tmurno i maglovito, naročito na području Vojvodine, Mačve i Podrilja. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar na jugu Banata, tokom dana povremeno i pojačan. Minimalna temperatura od -10 do -2, maksimalna dnevna od 3 do 7, a u predelima sa maglom i niskim oblacima maksimalna temperatura biće od 0 do 2 stepena. Javno-komunalno preduzeće Komstan utvrdilo je raspored očitavanja vodomera za mjesec decembar. Očitavanje vodomera po reonima počinje 21. i trajeće do 31. decembra. Mole se korisnici da u navedenom periodu omoguće čitačima pristup vodomerima, kao i da vodomerno sklonište bude čisto i suvo, a vodomer bude zaštićen od mraza, toplote, dodira sa podzemnom i površinskom vodom, kao i od mehaničkog oštećenja. Poštovani gledalci, toliko u ovom dnevniku. Hvala vam na pažnji i prijatno uz naš program.